Inflacija u Srbiji, između ostalog, posljedica je prelivanja evropske i svetske ekonomske krize. U ovim vremenima država treba kontrolisati svoje troškove, odnosno treba da vodi računa o zaduživanju i deficitu, ističe profesor dr. Pavle Petrović, predsjednik Fiskalnog saveta Srbije. Zaduživanje postaje veoma skupo i stoga bi dobro bilo da se neki projekti koji nisu neophodni odlože za kasnije i koncentriše se na što manji manjak u budžetu i samim tim manje zaduživanje koje je sada veoma skupo. Po zaradama privatni sektor u Srbiji 10 godina je zaostajao u odnosu na javni sektor. U posljednje vreme te razlike se smanjuju, ocenjuje profesor Petrović. Bilo je neophodno kontrolisati plate u javnom sektoru da bi privatni sektor sustizao, ali ono što se dešava, druga strana jednog problema, to su velike emigracije iz Srbije, ali i iz ostalih zemalja centralne i istočne Evrope. To već sada dovodi kod nas do nedostatka određenih zanimanja, a to onda gura plate u privatnom sektoru, tako da se i u centralnoj istočnoj Evropi, a sad počinje i u Srbiji, da se vidi da plate počinju sve više da rastu što je u privatnom sektoru, što je druga strana velikih emigracija iz Srbije i na neki način usklađivanje tog javnog i privatnog sektora. Kada je u pitanju rešavanje ekonomskih problema u Srbiji zbog svetske krize, neizvesnosti su velike. S druge strane, u našoj zemlji se otvaraju i velika politička pitanja. Odgovor na njih svakako će uticati na privredni rast. Strateški Srbija dugoročno treba da se orijentiše na Evropsku uniju, koja je, i pored trenutnih fiskalnih problema, naš osnovni ekonomski partner. Zatvaranje Srbije ili njeno okretanje ka nekoj drugoj strani, te proces se bi zakočio, zaključuje profesor Pavle Petrović, predsjednik Fiskalnog saveta Srbije.